Opština Stara Pazova posljednjih godina u velikoj meri radi na inkluziji romske zajednice. Povodom Svjetskog dana Roma, građanima ove nacionalnosti čestitku je uputio Đorđe Radinović, predsjednik opštine. Svim Romima koji žive na teritoriji opštine Stara Pazova želim da čestitam Svjetski dan Roma, da im poželim puno zdravlja, sreće i uspeha u daljem radu i želim da se što više uključe u zajednicu. Pomoć Romima se ogleda kroz razne projekte i vidove podrške, od materijalnog zbrinjavanja do unapređenja obrazovanja. Stambeni problemi se ubrzano rešavaju, tako da su, zahvaljujući ovoj lokalnoj samoupravi, izgrađeni stanovi, obezbeđena sredstva za kupovine kuće sa okućnicom, a velika pažnja je usmerena na obrazovanje Roma. Da mlade obrazujemo, da ih osposobimo, da se potpuno uključu u zajednicu i da jednog dana završe škole kao i svi koji žive ovdje u opštini, da se zaposle, pošto zaista posla ima za svakog, da se zaposle i da žive od svog rada svojim porodicama, što je normalno i za sve ostale ljude koji žive ovdje. I ove godine, povodom Svjetskog dana Roma, lokalna samouprava će najboljim đacima sa teritorije Staropazovačke opštine podeliti tablet računare. U narednom periodu nastavit će se primjerima dobre prakse kao multietnička i multikonfesionalna sredina uz podršku i saradnju sa svim nacionalnim manjinama, a tako i romskom.